Konferencija Frakcioni računi i primjene bavi se specijalnom granom matematičke analize koja se zove frakcioni račun, objašnjavaju organizatori. Frakcioni izvodi su jedan alat koji je davno otkriven, ali je 70. godina došlo do njegovog reotkrivanja, a radi se o tome da svaki sistem ima sva stanja i ta stanja se menjaju. I onda ako koristite klasičnu analizu, vi možete da analizirate lokalne promjene. A ako koristite frakcionalnu analizu, vi možete da analizirate memorijske efekte i nelokalne efekte. Znači svaki sistem ima svoje okruženje, to treba da uzmete u obzir, i svaki sistem ima svoju memoriju. Tako da možete da pratite uticaj te memorije na buduća stanja nekog sistema. Činjenica je da frakcioni račun posljednjih decenija nalazi sve veću primjenu u raznim naučnim oblastima. Modeli zasnovani na frakcionom računu pokazali su se korisnim u fizici, mehanici, elektrotehnici, biohemiji, medicini, ekonomiji, kao i teoriji vjerovatnoće. Rektor Novosadskog univerziteta naglasio je da je ovo jedna od najvećih konferencija koja se održava na univerzitetu u Novom Sadu. Reč je o eminentnim stručnjacima u oblasti matematike iz 27 država sa 6 kontinenata. Mislim da ništa reprezentativnije od toga ne može biti. Među nama su vrhunski stručnjaci za ovu oblast matematike koji mogu da doprinesu tome da uspostavimo adekvatnu saradnju sa visokoškolskim institucijama iz njihovih zemalja i da na taj način damo doprinos razvoju ne samo matematike, nego svemu onome što matematika služi, mislim na informacione tehnologije i tako. Na ovogodišnjoj konferenciji preko 100 autora će izlagati svoje radove. Konferencija traje do srede 20. jula, organizuje se na svake 2 godine, a naredna 9. trebala bi da bude održana u Jordanu.